ovogodišnji festival ugostit će više od 150 umetnika koji će prikazati preko 30 tačaka. 18 trupa iz čitave Evrope Novosađane će zabavljati muzikom, plesom, akrobacijama, žongliranjem i drugim uličnim umetnostima. Pored toga bit će organizovane radionice i okrugli stolovi. S obzirom na to da je ovaj festival proglašen evropskim, nastupit će i vrhunski umetnici iz ovog dela sveta. Tako će u subotu uveče Francuz Ramon Kelvin Junior hodati po žici, dok će nemački kaskaderi Berditos proletati automobilom kroz vatrene obruče. Treba vidjeti i specifične muzičare iz Italije, Španije i Velike Britanije. Nastupit će i naši umetnici iz različitih delova Srbije, među kojima i Ateist Rap u petak uveče. Festival ove godine ima humanitarni karakter, pa će prikupljena sredstva biti uplaćena svratištu za decu koja žive i rade na ulici. Festival uličnih svirača traje do nedelje.